Kao što sam najavio, govorimo dakle u narednim minutima o turističkoj sezoni u Baru. Jovana Nenezić iz turističke organizacije Bar je sa nama ovog jutra putem Skype-a. Jovana, da li se čujemo? Dobro jutro. Dobro jutro, Valdimire. Čujemo se, dobro jutro i vašim gledalcima i hvala vam na pozivu. Evo, hvala vama što ste odazvali. Dakle, ljetna turistička sezona, možemo reći, počela. Kakva je trenutna posjećenost u Baru? Tako je, ljetna turistička sezona u Baru možemo reći da je počela. Trenutno na teritoriji opštine Bar boravi 7525 turista, registrovanih turista. Ono što moram naglasiti da je ovo brojno stanje od četvrtka, s obzirom da je i vikend iza nas, vjerujemo da ova brojka sada već znatno veća. Ono što možemo primijetiti je da imamo porast gostiju u hotelima, u hotelskom smještaju, ali i dalje većina naših gostiju odsjeda u privatnom smještaju. Kada je struktura gostiju u pitanju, tu se malo razlikuje kada je u pitanju naša jezerska i morska obala. U Virpazaru i na Skadarskom jezeru imamo najveći broj gostiju koji dolaze iz zapadne Evrope i veliki broj gostiju iz Izraela, dok na morskoj obali imamo najveći broj gostiju iz Njemačke, Srbije, Rusije, Ukrajine i Turske. Dakle, nekako ovi trenutni podaci ohrabruju kad su u pitanju očekivanja. Možemo reći da ohrabruju, negdje su očekivanja na nivou kako smo na nivou prošle godine. Ono što možemo reći je da smo otvorili gotovo sve naše turističko-informativne biroje, da su plaže spremne, tako da eto, jedino je preostalo da i ostatak gostiju dođu u našu destinaciju i da se lijepo provede. Ono što se očekuje negdje u julu, početkom jula, jeste ta trajektna linija Bar-Ancona. Hoće li to dodatno još dovesti, da kažem tako, gosti u Bar? Svakako da hoće, nama su i gosti iz Italije od izuzetno velikog značaja, naročito u periodu augusta kada je njima Ferragosta, tako da nam je izuzetno zadovoljstvo da smo otvorili prozor ka ovom tržištu i da će konačno linija biti obnovljena i sigurno će to imati mnogo pozitivnih efekata za ovu turističku ljetnu sezonu. Sigurno sam da će pozitivnih efekata imati manifestacije koje organizujete. Šta će biti u narednom periodu? Svakako da hoće, evo već je ono što možemo da najavimo za predstojeći vikend, to je jedna lipa pješačka tura u noći punog mjeseca. Turistička organizacija Bar organizuje akciju pohod na vrh Vrsute. Sa vrha Vrsute može se vidjeti prelijepa obala, odnosno dvije čarobne obale, i jezerska i morska, tako da pozivam sve vaše gledaoce da nam se pridruže u ovoj akciji. Biće to jedno lipo druženje, noćno druženje koje kreće u 19 časova ispred turističke organizacije Bar, zatim nakon toga organizovanim prevozima idemo do polazne tačke odakle kreće pješačka tura, tako da sigurno sam da će to biti jedno lipo druženje za sve naše posjetioce, a nakon toga, vikend nakon toga, imamo od 27. do 30. juna juniorsko prvenstvo u Sky Runningu. Ono što definitivno ohrabruje je da imamo već oko 400 prijavljenih gostiju i možemo reći da su hotelski kapaciteti do kraja juna skoro maksimalno popunjeni, što dodatno govori u prilog i opravdava upravo organizaciju ovakvih događaja. Nakon toga, naravno, slijedi ljeto prepuno naših tradicionalnih manifestacija. Ono što prvo možemo da najavimo u julu je dječji 13. jul, manifestacije koje održavamo po drugu godinu, već drugu godinu za redom, a nakon toga kreću naše ljetne manifestacije, ljeto sa zvijezdama, gdje ćemo u toku jula i avgusta ugostiti mnoge regionalne muzičke zvijezde, zatim imamo Spičansko veče, Noć velikog pjeska, Šušensku noć, to su manifestacije koje dodatno afirmišu i promovišu naša turistička mjesta, zatim Riverfest, veče Sevdaha i Meraka i još mnogobrojne manifestacije koje će zasigurno privući veliki broj turista u naš grad i naravno turistima koji već borave u našoj destinaciji upriličiti eto još ljepši boravak. Tako je, sigurno sam da će im biti lijep boravak i da će biti dosta gostiju. Jovana, hvala puno na uključenje ovog jutra. Hvala i vama.